5C. Dani, mjeseci. Zadatak 2. Sat ima 60 minuta. Minuta ima 60 sekundi. Dan ima 24 sata. Dijelovi dana su jutro, prijepodne, poslijepodne i veče. Sedmica ima 7 dana. Ponedjeljak, utorak, srijeda, četvrtak, petak, subota i nedjelja. Kraj sedmice, subota i nedjelja zove se vikend. Mjesec ima 4 sedmice, a godina 12 mjeseci. Mjeseci u godini su januar, februar, mart, april, maj, jun, jul, avgust, septembar, oktobar, novembar i decembar. 4 su godišnja doba: proljeće, ljeto, jesen i zima. Godina ima 365 dana.